pa direktora Instituta za javnu politiku Vladimira Popovića procesuirala je krivičnu prijavu protiv direktorice Mansa Vanje Ćalović zbog sumnje da je počinila krivično djelo lažno prijavljivanje. Na ovaj potez Popović se odlučio jer ni nakon 20 dana nije došlo do podnošenja krivične prijave koju je Ćalovićeva najavila na konferenciji za medije 26. juna iznoseći laži u koprodukciji sa zavisnim medijima, a izostala je i reakcija tužilaštva pred čijim očima se odvijala radnja krivičnog djela, piše u saopštenju Justicije. Dioničari Elektroprivrede su na današnjoj redovnoj